utakmica u kojoj nema rezultatske neizvesnosti, ako tako mogu reći, sve je rešeno u prvom susretu u Budimpešti, ali utakmica u kojoj fudbalski narod Jugoslavije želi da oda zahvalnost našim reprezentativcima što su jugoslovenski fudbal vratili na glavnu fudbalsku scenu, i to ovog časa ovakvim prisustvom i ovakvim ambijentom na stadionu Crvene zvezde i Čine. Ovog časa sa centra su krenuli fudbaleri Mađarske. Treba li da podsjećam, ovo je 30. utakmica, odnosno 31. utakmica Mađarske i Jugoslavije i prva zvanična utakmica, prva utakmica koja se igra u jednom takmičenju na našem terenu. Sa Mađarima smo sve utakmice do sada igrali kao prijateljske mečeve. Plavio napadu. Lopta prema kapitenu Stojkoviću, ali tu je Kutor i on je nova Elija u sastavu Mađara. Mihajlović. Mirković. Prekršaj nad Mijatovićem. Prekršaj Mihajla Mračka. Savićević. Presekao je za trenutak tu loptu Šepek. Evo naše klupe sa rezervnim igračima. Tu su rezervni golman Leković, pa onda Vidaković, Saveljić, Govedarica, Petrović, Nađi, Drulović. Mihajlović. Kontranapad Mađara. Ovo je Keresturi. Keresturi, ali za kratko Mijatović. Ipak Keresturi, pa onda Slezak. Mračko ide napred. Mijatović nije uspeo da prođe. Savo Milošević prema Brnoviću. I aut za Jugoslaviju. Treći minut igre na stadionu Crvene zvezde. Jugoslavija, Mađarska 0-0. Savićević. Lopta prema Mijatoviću. I to će biti prvi udarac iz ugla. Prvi korner na utakmici za reprezentaciju Jugoslavije. Sa leve strane kornere izvodi kapiten Dragan Stojković. Apsolutno zdravlje. Imoplex. Gabor Baboš, golman MTK. Ovo mu je peta igra u dresu reprezentacije Mađarske. Mihajlović, duga lopta prema Savi Miloševiću. Na mestu je Mračko. Sada Keresturi. Vara Mirkovića za trenutak, ali tu je Jokanović. Slaviša Jokanović. Lopta za Đorovića, pa onda za Mihajlovića. Centralni bekovi naše reprezentacije. Đorović i Mihajlović, sada kapiten Stojković. Jokanović. Đorović. Stojković. Otkriva se Savićević. Ispred Savićevića loptu u publiku šalje Mračko. Mračko sa brojem 2 zadužen da u stopu prati Mijatovića, najboljeg strelca naše reprezentacije u kvalifikacijama. Mihajlović. Dobar centar šut. Evo Jokanovića. Ali ponovo Mračko greši do Stojkovića. Stojković. Stojković. I evo Savo Milošević. Prva velika prilika na utakmici, međutim nešto je pokazao sudija Metin Tokat.
Da, gol out. Odnosno, lopta za mađarskog golmana Baboša, evo, selektora Mađarske Jano Ševčanka, kome je ovo verovatno poslednji put da vodi mađarsku reprezentaciju, jer znamo da posle prve utakmice u Budimpešti i onako briljantne igre i trijumfa Jugoslovena od 7-1, Ministarstvo sporta Mađarske traži smenu. Ide Mirković napred, ruši ga Halmaj. I samo usmena opomena Halmaju. Pogledajmo još jedan put. Takozvani klizeći start. Jeste išao na loptu Halmaji, ali naleteo je na njega Mirković i vidite, došlo je do povrede. Osetite Nescafe trenutak. Ukazat će se pomoć Mirkoviću van terena, a slobodan udarac za reprezentaciju Jugoslavije izvešće Siniša Mihajlović. Šesti minut igre na stadionu Crvene zvezde, Jugoslavija Mađarska 0-0. Mihajlović, Baboš, Gabor Baboš je siguran. 23 godine ima novi golman na golu Mađarske, novi u odnosu na prvu utakmicu u Budimpešti. Stojković, Mijatović, Stojković pa Savićević. Tri lindasova jugoslovenske reprezentacije. Jokanović za Savićevića, ali prejak centar šut Savićevića nije uspeo da stigne. Uspeo je, međutim, nije izašla lopta. Mijatović je uspeo. Savo Milošević. I ostaje 0-0. Evo selektora Slobodana Santrača. Njegovi pomoćnici su Zoran Filipović i Ilija Petković. Evo, pogledajmo još jednom taj napad Jugoslovena koji nije uspeo da realizuje Savo Milošević. Još naši fizioterapeuti Ljubo Radunović i Milan Aranđelović, doktor Stojković, ukazuju pomoć Mirkoviću. Jugoslavija na terenu sa 10 igrača. Osmi minut igre. Mađari u napadu, ovo je Dombi, ali tu je Đorović pa Mihajlović. Vratit će se u igru Zoran Mirković. Evo Mirkovića. Jokanović, Mihajlović, Savo Milošević u solo prodoru. Milošević uspeo je da mu Kutor izbija loptu. Biće to drugi korner za reprezentaciju Jugoslavije. U kornerima 2-0 za našu reprezentaciju. Nema golova. 9 minuta igre. U Pešti je za 9 minuta bilo 3-0 za naše, ali svaka utakmica je priča za sebe. Stojković, dobar centar šut, skače Mijatović i bit će to još jedan korner. Goran Đorović, pogledajmo. Skočio je Mijatović, ali loptu je prema golu poslao Đorović. Od svega treći korner za plave, sa desne strane kornere izvodi Siniša Mihajlović. Mihajlović, oštar centar šuti. Opsada gola Mađara. Deveti, počinje da teče deseti minut. Očekujemo prvi gol u mreži naših nekadašnjih fudbalskih učitelja. Ponovo Mihajlović. I peti korner, treći uzastopni udarac iz ugla za reprezentaciju Jugoslavije. Mihajlović još jednom dobro centrira. Thank you.
Monini ekstra vergine, prirodni sok masline. Kažem, svaka utakmica je priča za sebe, tako je to u fudbalu. U Budimpešti su naši momci za 10 minuta postigli 3 gola, ali biće dobro da ovde na celoj utakmici bude toliko golova, naravno, u našu korist. Savićević, ali nije uspeo da prevari trojicu Mađara. Ovo je Slezak. Mijatović, naši nadmoćni, naši diktiraju tempo. Mijatović i Mračko. Lopta za golmana Paboša. Stvarno najbolje. 10 golova u dresu reprezentacije Jugoslavije i svih 10 u ovim kvalifikacijama. Po tome je Mijatović najbolji strelac našeg državnog tima. U kvalifikacijama, naravno. Najbolji strelac reprezentacije ove generacije igrača je Dejan Savićević sa 19 golova. A mnogi od tih golova Savićević je postigao u reprezentaciji bivše prethodne Jugoslavije, a što se Savezne Republike Jugoslavije tiče, najbolji strelac je Savo Milošević sa 14 pogodaka. Jokanović je bio u prodoru. Ćorović prema Stojkoviću. Stojković tek sada utrčava Mijatović u 16-terac. Stojković malo odgurnut od strane Kere Sturija, ali nije to bio prekršaj za 11-terac. Kontranapad Mađara. U prodoru je Vilmos Šepek. I prvi put Mađari dolaze do našeg 16-terca. Prvi kontakt sa loptom za Ivicu Kralja. Ivicu Kralja, 24-godišnjeg čuvara mreže reprezentacije Jugoslavije, za koga možemo slobodno reći da je kao reprezentativac i kao golman rođen u ovim kvalifikacijama. Proslavio se u Pragu na svom debiju u dresu sa državnom reprezentacije. Mirković, Milošević, lopta prema Mijatoviću, ali ispred njega Sela. Nova dimenzija oblačenja i svlačenja. Uno Martin. Još jedan korner sa leve strane. Šesti udarac iz ugla za Jugoslaviju. Dragan Stojković. Ćorović ponovo. I sada opet ka korneru, ka uglu igrališta trči Siniša Mihajlović, jer evo i sedmog udarca iz ugla. Svih 11 reprezentativaca Mađarske su u 16 tercu. Nabijeni su, tako reći, u mišiju rupu, ali nema gola još. Brane se Mađari kako znaju i umeju, i evo u 14. minutu i dalje je 0-0. Mihajlović. Đorović, Stojković. Ponovo Đorović. Nazad do Đukića. Mihajlović, duga lopta prema Stojkoviću koji je sada na desnoj strani. Evo Stojkovića. Stojković traži Mijatovića i strčava Baboš, ostaje 0-0. Teče već 15. minut. Mihajlović, Jokanović, Đukić, Mirković. Brnović, pa Mijatović, Savićević. Savićević, Keres Turi mu je oduzeo loptu uz pomoć prekršaja, ali Turčin Tokat ništa ne svira.
Đukić bolji u duelu od Zoltana Kovača, centar fora mađarske reprezentacije. Duga lopta Mihajlovića prema Mijatoviću. Mijatović ulazi u 16-terac Mađara. Mijatović ulazi, tamo i Jokanović. Evo Jokanović. Nema prekršaja za 11-terac. 15. minut, ostaje 0-0. Genel, sigurne veze. Teče već 16. minut, lopta ponovo za naše reprezentativce. Evo vidite, divan ambijent, divno fudbalsko veče na stadionu Crvene zvezde, na ispraćaju naših fudbalskih umetnika, mogu slobodno reći, na svetsko prvenstvo. Nema još golova, ali će ih biti sasvim sigurno. Savo Milošević, odnosno Mijatović. Savo Milošević je u sredini, prekršaj Mračka nad Mijatovićem. Slobodan udarac za reprezentaciju Jugoslavije, loptu namešta kapitan Stojković. Dragan Stojković, ponovo svih 10 igrača Mađara i golman Baboš u svom 16-tercu. Stojković. Stojković za reprezentaciju Jugoslavije. Savo Milošević. 17. minut igre. Žuta kapitena Stojkovića na drugu stativu. Mađari su krenuli na prvu, odvukao ih je tamo Mijatović, Đorović, Savićević, pa i Mirković je tu bio. Ostao je sam na drugoj stativi Savo Milošević i 15. pogodak Save Miloševića u dresu reprezentacije Jugoslavija Mađarska 1-0. Mihajlović, Jokanović, Brnović, Stojković, Mihajlović, njegove poznate dijagonale, precizne i tačne, prema Mijatoviću. Nije velemajstor Mijatović uspeo da primi ovu loptu, ali aplaudira i zahvaljuje Mihajloviću na preciznom pasu. Mijate, Mijate, ori se stadionom Crvene zvezde. Ovacije najboljem igraču našeg tima. Evo Đorovića. Goran Đorović samo je malo neoprezan bio, sada Brnović, ali presekao je tu akciju naš Kutor za trenutak. Međutim, Savićević, Savićević, ispred njega Slezak. Sada Ileš, strelac jedinog gola za Mađare u Budimpešti, i prekršaj Savićevića. Ovo je prvi prekršaj naših reprezentativaca, kao što ste videli. 4 puta su se prekršajem poslužili Mađari. 20 minuta igre, 1-0 vodi Jugoslavija, strelac Milošević u 17. minutu. Evo vidite, 73% lopta u posjedu Jugoslovena. Mađari u opšte narodnoj odbrani, ako se tako može reći. Zaustavljen je Savićević. Kontranapad preko Urbana.
Urban prema Kovaču. Ali tu je Mihajlović. Mihajlović je zaustavio mađarsku reprezentaciju za trenutak. Međutim i dalje u prodoru Mađari, ali ponovo Mihajlović. Lopta prema Savićeviću. Savićević, kontra napad naših. U napadu su Milošević i Mijatović. Nije uspeo Savićević da doturi loptu do Mijatovića, ali je zato Jokanović uspeo da doda do Save Miloševića. Evo Mijatovića. Mijatović ulazi u 16 teraca, ostaje 1-0. Pogledajmo. Precizna kombinacija Milošević, Mijatović i malo je otišao u mrtav ugao više nego što treba. Mijatović ostaje 1-0, evo zabrinutog lica mađarskog selektora Janoša Čanka. Tri puta su naši šutirali prema golu Mađara, jednom je lopta ušla u mrežu. Mađari još nisu zaposlili našeg golmana Kralja. Sada Keres turi u napadu. Prevario je Đukića za trenutak. Keres turi. Centrira prema Kovaču. Ali mirno, staloženo, Đukić izbacuje loptu do Jokanovića. Jokanović traži kapitena Stojkovića. Stigao je Stojković, ali pobegla je lopta u aut. 22. minut, 1-0 za Jugoslaviju. Za kvalitet. Bit. Evo vidite, od 17. minuta Jugoslavija vodi 1-0, a sada teče 22. minut. Idemo u Francusku, skandiraju navijači na tribinama stadiona Crvene zvezde, ima ih blizu 60.000. Ostaje još da se vidi sa kojim rezultatom iz revanš utakmice do igravanja će Jugosloveni krenuti put završnice svetskog prvenstva. Kao što znamo, danas se igraju i preostale tri utakmice do igravanja. U ofsajdu je Urban. Banka tradicije. Čačanska banka AD. Kažem, danas se igraju i preostale tri utakmice do igravanja. Radio Televizija Srbije će prenositi drugo poluvreme, direktno prenositi drugo poluvreme iz Kijeva. Ukrajina, Hrvatska, prva utakmica 2-0 za Hrvatsku. Potom od 20 sati iz Belgije prenosimo revan susret Belgija, Republika Irska, prva utakmica 1-1. A igraju još u 20.45 u Rimu revanš susret Italija, Rusija i Italija. U Moskvi je bilo 1-1. Slobodan udarac za reprezentaciju Jugoslavije, loptu namešta topđija naše reprezentacije Mihajlović. 24. minut igre, od 17. Jugoslavija golom Miloševića vodi 1-0. Vidimo šta će biti sada iz ovog slobodnog udarca. Kada je Mihajlović u pitanju, to je obično pola gola. Mihajlović. Mihajlović. Uzdah sa tribina. Prečka je sada spasila Baboša. Ostaje 1-0. Pogledajte fudbalsko umeće našeg bombardera Siniše Mihajlovića. Thank you.
Ileš. Ponovo Ileš. Zaustavio da je Jovanović, ali po mišljenju sudije Tokata uz pomoć prekršaja. Pokušao je da prođe Tombi, vrlo brzi i spretni mađarski reprezentativac Tombi, međutim u našem 16-tercu Đukić, onda Mihajlović, duga lopta prema Mijatoviću, na mestu je Keresturi. A sada Kovač. Kovač prema Dombiju. Dombi i Đorović. Dombi centrira, ali u ruke Ivice Kralja. Ostaje jedan ulaz za Jugoslaviju. 25. minut, međutim, sudija pokazuje da je to korner u korist reprezentacije Mađarske. Prvi udarac iz ugla za Mađare. Dombi je centrirao, izgleda je lopta zakačila Đorovića i to je prvi korner za mađarsku reprezentaciju. Naši su izveli 7 udaraca iz ugla. Keresturi. Interveniše Jokanović i sada Stojković. Kapitan Stojković. Otkriva se Mijatović, ali Ajkut Gumulu, pomoćnik Tokata sa desne strane, pokazuje da je Mijatović u ofsajdu. Odaberite pravog prijatelja. Neka sigurnost postane sreća. Jedan nula za reprezentaciju Jugoslavije. Strelac Milošević u 17. minutu. Sada je pri kraju 27. minut. Jugoslavija kreće u novi napad. Milošević, pa Mirković, prekršaj Keresturija. Siniša Mihajlović ponovo na zahtev gledalaca, ako se tako može reći. Iako je udaljenost preko 40 metara od gola Mađarske. Mihajlović, Mihajlović! I kako je sada sreću imao Baboš. Ponovo je u šansi bio Savo Milošević. Pogledajmo još jedan put. Nije stigao da ponovo pošalje loptu u mrežu strelac prvog gola Savo Milošević. Brnović, Mijatović. Baboš prema svom napadu, ali tamo je Siniša Mihajlović, Bađorović. Mihajlović, 28 minuta igre. Jugoslavija 1, Mađarska 0. Mijatović. Isprečio se Halmaji. Sada Bela Ileš, pa Kovač, ali tu je Brnović. Pokazuje sudija Tokat da je to prednost. Nije teo da prekida igru. Upravo je Jokanović. Jokanović prema Savićeviću. Keresturi ispred Savićevića, a onda Slezak. Pipi. U toku je 29. minut. Prekršaj nad Ilešom. Bela Ileš sa broj 10, strelac počasnog gola za Mađare u prvom susretu. Propušta loptu Šepek. Šepek prema Kovaču, ali na mesto je Mihajlović. Ponovo lopta na polovinu Mađara. Tu je Savo Milošević, strelac jedinog gola do sada. Mirković pušta da lopta ode van igre, pa je onda daje Đukiću. Đukić do Mihajlovića. Pola sata igre na stadionu Crvene zvezde. Revanš susret do igravanja u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo u Francuskoj 98. Jugoslavija, Mađarska 1-0. Brnović, Stojković,
Ispred njega Kutor, Jokanović, Mirković, pa da ga Keres turi, Mijatović i njegov čuvar Mračko. Mijatović, nema ofsajda, nema ofsajda, evo prilike i Savićević je sada pogodio golmana Baboša, ako se tako može reći. I selektor Mađarske već sprema jednu izmenu, tek je pola sata igre, vidimo šta će biti od ovog napada naših. Savo Milošević, pa onda Savićević u sredinu, ali samo novi korner za Jugoslaviju, osmi udarac iz ugla. Kažem, Čank će napraviti prvu izmenu već posle pola sata igre. Ući će Lipčej. Petar Lipčej, koji je počeo utakmicu u Budimpešti, ali sačekat će da Stojković izvede i ovaj osmi korner za plave. Stojković, fantastičan potez Stojkovića prema Savićeviću iz kornera, ali od svega samo lopta za Baboša. Nova dečija pasta za zube. Red Star Junior. Izmena, dakle, u reprezentaciji Mađarske. Izašao je Slezak sa brojem 11. Ušao Lipčej sa brojem 14. Lipčej, koji je poznanik našeg reprezentativca Ljubinka Drulovića. Igrali su zajedno jedno vreme u ekipi Porta, šampiona Portugala. A sada je Lipčej igrač Ferencvarosa, ima 25 godina i ovo mu je 39. utakmica u dresu reprezentacije Mađarske, dao je i jedan gol. Slobodan udarac za reprezentaciju Jugoslavije, kraj lopte kapiten Dragan Stojković, koji je iz slične situacije centrirao kod vodećeg gola, sada je šutirao Mihajlović, ostaje 1-0 za Jugoslaviju. Energija sa izvora prirode. Guarana Knjaz Miloš. Loptu će u igru vratiti Gabor Baboš, golman Mađara. Teče 33. minut. Mihajlović ispred Kovača, ali samo do sredine. Tu je Urban. Ali za kratko, Jokanović pa Mirković. Mirković prema Mijatoviću. Mijatović se oslobodio Mračka. Mijatović, prešla mu je lopta preko noge, kako to fudbaleri kažu, i otuda ovaj slab centar šut Mijatovića u 33. minutu. Spiridon. Šepek je faulirao Jokanovića i sada sudija Metin Tokat iz Turske prekida igru da bi se ukazala pomoć Jokanoviću. Plemenita vina od Karnina. Evo, videli smo taj sudar između Kutoga i Jokanovića. I nehotice je Atila Kutor, 27-godišnji reprezentativac Mađarske iz kluba MTK, udario Jokanovića u padu, ali verujem da to neće biti teža povreda i da će se Jokanović vratiti u igru. Pogledajmo jedan od lepših poteza u ovih 35 minuta igre. Slobodan udarac koji je izveo Siniša Mihajlović i posle kojeg se zatresla prečka golmana. Gola golmana Baboša. Jugoslavija nastavlja sa igračem manje na terenu. Ukazuje se pomoć Jokanoviću. Mađari u napadu. Keres turi, pa onda Halmaji. Okay.
Kralj do Đukića. Mihajlović. Duga lopta prema našem napadu, nije došla do Miloševića, tu je Urban. Ali evo sada lopta za kapitena Stojkovića. Stojković traži Savu Miloševića, Savo prema Mijatoviću. Oštar start Mračka, sudija Tokat ništa ne svira, 36. minut, Mađari u napadu preko Tompija. Đorović ne dozvoljava da lopta ode u korner, izbacuje je u aut. Za pravog domaćina, osiguranje Srbos. Deset minuta do odlaska na odmor. 1-0 vodi Jugoslavija, ali Mađari u izglednom napadu i sada je Mirković prevario Keres Turija i onemogućio ga da eventualno ugrozi golmana naše reprezentacije. Jokanović vratio se u igru, Slaviša Jokanović i sada prodor naših momaka preko Prnovića, oštar start Ileša. Moram reći da su Mađari u prvoj utakmici i pored prave katastrofe koje su doživjeli na terenu bili pravi sportisti do kraja. Nisu pravili grube i prljave startove nad našim momcima. Đorović, 37. minut. Prnović. Interveniše Kalmaji, sada Mihajlović na sredini. Savićević do Stojkovića. Stojković prema Mijatoviću. Mijatović između dvojice nije mogao ništa da učini. Uzeo mu je loptu Bračko, ali tu je Savićević. Savićević, Savićević prema Mijatoviću. Mijatović ide sa leđa Keres Turi. Mijatović isprečio se Šepek. Bitka Predraga Mijatovića sa polovinom odbrane Mađara. Konačno su Mađari uspeli da izbegnu najgore. 38. minut. I dalje 1-0 vodstvo naše reprezentacije. Evo Lipčeja. Šutirao je Urban. Tombi. I ponovo Đorović ne dozvoljava da lopta ode u korner. Mihajlović. Mihajlović nema ofsajda. Savo Milošević. Ali usamljen je Savo Milošević u napadu naše reprezentacije. Savo Milošević ide sam. I bit će to deveti korner za reprezentaciju Jugoslavije, koja od 17. minuta upravo golom Save Miloševića vodi sa 1-0. Pogledajmo još jedan put. Nisu na vreme ispratili ovaj prodor Save Miloševića, ostali napadači našeg tima, Mijatović, Savićević i Stojković. 9-1 u kornerima, a sada mogao je ovo, gospodine Tokat, da bude 11-erac. Stojković. Još jedan oštar start Mađara. I prvi žuti karton na utakmici. Prvi žuti karton i to za Andraša Keres Turija. Pogledajmo da li je ovo bio prekršaj za 11-erac. Vidite kako se podmetno Mijatoviću u catch-as-catch-can stilu. Stojković. Stojković prema Jokanoviću. Istrčao je Baboš. Ostaje 1-0. 40. minut u toku. Đorović. Vrlo dobri Goran Đorović u ove dve utakmice sa Mađarima. Mihajlović na sredini. Onda Savićević pa Jokanović.
Savićević, kakav pas prema Stojkoviću. Stojković, u sredini su Jokanović, Mijatović, Milošević. Lopta za Đorovića. Dobar centar šut, istrčava Baboš, hvata loptu 5 minuta pre kraja poluvremena. Ostaje 1-0 za naše momke. Lipčej. Dobar je igrač taj Lipčej, sada Kovač. Kovač, treba ga zatvoriti, treba blokirati njegov udarac, evo prvog udarca ka golu reprezentacije Jugoslavije, šutirao je Kovač, ali slabo za golmana kvaliteta Ivice Kralja. ...45 godina, graditelj Ivanjica. Hoćemo li videti još koji gol u prvom poluvremenu? Zaslužili su naši momci da vode sa većom razlikom od 1-0. Opsedali su gol Mađara, ali eto, samo se jednom zatresla mreža. Lopta i to, dobra lopta prema Urbanu. Nema prekršaja, iako bi mađarski reprezentativac da je na mestu sudije Tokata sasvim sigurno svirao. Sada prekršaj nad Stojkovićem. Da vidimo još jedan put start s leđa. Bio je to Atila Koturi, drugi žuti karton. Posle Keres Turija i Kutor dobija žuti karton. Mijatović. Odlučio se na udarac, ostaje 1-0. Mihajlović pa Mirković. 3 minuta do poluvremena, dakle finiš prvog dela utakmice. Jugoslavija Mađarska. 1-0 za Jugoslaviju, ali računajući rezultat iz Budimpešte, još jedan žuti karton. Čak 8-1 za plave. Još jedan žuti karton zbog starta nad Mijatovićem i to sleđa. Čini mi se da je to bio Urban, da. Florian Urban, treći žuti karton i sva tri za Mađare. Savićević. Savićević je prevario za trenutak Halmaija. Sada ga napada Ileš. Savićević, međutim, vara Ileša. Tupli pas sa Mijatovićem. Mijatović i Mračko. Mijatović do Savićevića. I prebrzo je to sada uradio Deja Savićević. A na centru duel Mihajlović i Urban. Lopta za Stojkovića. Evo prilike. Stojković prema Nikola Mijatović. Gol. Peđa Mijatović. 11. gol u dresu reprezentacije Jugoslavije. Na velemajstorski potez kapitena Stojkovića u poslednjem 45. minutu prvog poluvremena reprezentacija Jugoslavije došla je do drugog gola. Pogledajte kako to radi velemajstor Stojković, kako pronalazi Mijatovića, kako Peđa Mijatović volej udarcem šalje loptu u mrežu Baboša. Jugoslavija 2, Mađarska 0, računajući rezultat iz Budimpešte 9-1 za plave. Ali kakav je to pas bio Siniše Mihajlovića do Stojkovića, pa onda povratna lopta i udarac za fudbalske udžbenike.
Peđe Mihajlovića, 11. gol koji je Peđa Nacionale upisao kraj svog imena u toku ovih kvalifikacija. Šta će biti od ovog napada? Snašao se Šepek i zaustavio akciju naših reprezentativaca. Igra se samo onoliko koliko će prvo poluvreme produžiti Metin Tokat, glavni arbitar ove utakmice iz Turske. Bilo je nekoliko prekida, ukazivala se pomoć našima Jokanoviću i Mirkoviću. Šepek, odnosno Kutor do Dobija, ali startuje Đorović i lopta za Kralja. Ja moram da kažem da je trijumf naših momaka u Budimpešti od 7-1 izazvao veliko interesovanje ne samo u našoj zemlji, u ostalom stadion Crvene zvezde je ispunjen, sve karte su rasprodate, nego i u celom svetu ovu utakmicu prati 11 televizijskih stanica. 11 terac. Oboren je Peđa Mijatović i u produžetku prvog poluvremena 11 terac za našu reprezentaciju. Pogledajmo. Bez pogovora. Penal čist kao suza. I ko će sada biti izvođač najstrože kazne? Naravno, čast pripada kralju strelaca naše reprezentacije, Peđi Mijatoviću. Izborio se za tu šansu i da vidimo da li će ovo biti 12. gol Peđe Mijatovića u dresu reprezentacije Jugoslavije. Mijatović i Baboš, 3-0 vodi Jugoslavija. Rekoh negde tokom prvog poluvremena da ćemo biti zadovoljni ako se mreža Mađara zatrese bar jedno tri puta, ali bit će ovde još golova. Ko zna koliko, pogledajmo još jedan put. Oduševljenje na stadionu. U trenutku dok sam pričao priču o tome kako se ceo svet zainteresovao za fudbalske velemajstore iz naše zemlje, Peđa Mijatović je izborio 11 terac i postigao i drugi gol na ovoj utakmici. Ovog časa Tokat svira kraj poluvremena, Jugoslavija 3, Mađarska 1, 11 televizijske stanice. Ljubinka Drulovića, ovo će biti 12. igra u dresu reprezentacije, a debitovao je 28. decembra 96. u Marder Plati kada smo pobedili Argentinu 3-2 i to je tim jedinim golom koji je do sada postigao u dresu reprezentacije, ali Ljubinko Drulović ostaje upamćen u ovim kvalifikacijama po tome što je u Pragu ušao 10 minuta pre kraja utakmice, dva puta pobegao odbrani Čeha i napravio dar mar pred golom češke reprezentacije iz jednog njegovog prodora. Savo Milošević je dao pobedonosni gol. A i na golu reprezentacije je sa brojem 12 Dragoje Leković umesto Ivice Kralja. Dragoje Leković, ovo mu je deveti nastup u dresu reprezentacije Jugoslavije. Dragoje Leković je vršnjak Mijatovića, Brnovića, član one generacije koju popularno zovemo Čileanci, koja je 87. osvojila titulu omladinskog prvaka sveta. Kažem, ako niste gledali od početka, propustili ste zaista briljantnu igru, ali verujem da će biti lepi golova i u nastavku. Po onome što smo videli u prvi 45 minuta, jasno je zašto je
stadion Crvene zvezde je ispunjen, zašto su sve karte prosto planule, iako je sve bilo rešeno već u prvoj utakmici u Budimpešti. 60.000 ljudi iz svih naših krajeva, iz cele Srbije, iz Crne Gore, iz Republike Srpske, ovde na stadionu, a za one koji nisu mogli da dođu, direktan prenos Radio Televizije Srbije. Savićević uzeo je loptu Urban. A jasno je i zašto je jedan Slovak, inženjer Juraj Kudač, generalni direktor Rudnika Soli u Preševu, postao navijač naše reprezentacije i redovno dolazi na sve utakmice od one igre naših u Bratislavi. Jer kao veliki prijatelj fudbala, veliki ljubitelj ove igre, ne želi da propusti, kaže sam gospodin Juraj Kudač, ni jednu maestralnu predstavu koju izvode jugoslovenski fudbaleri, ova generacija naših igrača. 48. minut, Jugoslavija, Mađarska 3-0. Mihajlović, njegovi pasovi su pola gola, evo sada ponovo prema Mijatoviću, Mijatović šutira i Mađari imaju sreću. Pogledajmo još jedan put. Umetnik zvani Peđa Mijatović. U sredini je bio samo Savo Milošević, zato se Peđa opredelio za direktan udarac ka golu Baboša. Đorović, Đukić, Mihajlović, Savo Milošević, Stojković. Dobra kombinacija Milošević-Stojković, ali tu je Šebek. Ovo je Kovač. Lopta prema Dobiju i to je prekršaj. Slajd, stvarno najbolji. Deseti minut igre, slobodan udarac za reprezentaciju Mađarske. Keres turi, evo prilike, ali rukom je tamo igrao neko od Mađara, pokazuje Zoran Mirković. Međutim, Tokat, glavni sudija ove utakmice iz Turske, nije to primetio. I naši ponovo u napadu. Mihajlović prema Mijatoviću. Mijatović nije uspeo Mračko da ga zaustavi. Ponovo duel Mračko-Mijatović, Mijatović u sredinu, Dejan Savićević, Savićević, Mladenska loptu na levu nogu i sada aplauz i za Savićevića, ali i za Gabora Baboša, golmana mađarske reprezentacije. Pogledajmo kakav precizan pas Mijatovića do Savićevića. Prebacio je Dejo loptu sa desne na levu nogu, udarac kao iz topa, ali Baboš je krajnjim instinktom izbacio loptu u korner i to je mali jubilej, 10. korner za reprezentaciju Jugoslavije. Stojković, ostaje 3-0, 51. minut igre. Lopta za Mađare. Veličanstven ambijent na stadionu Crvene zvezde, uživaju gledaoci, uživaju TV kraj malih ekrana. Gubi loptu Mihajlović, ovo je Kutor, ali ne da Mirković, da lopta dođe do Kovača.
Dejan Savićević. Savićević do Stojkovića. Stojković prema Miloševiću. Savićević prema Stojkoviću. Ali Mračko ispred Mijatovića. Šepek traži Kovača. Kovač i Đukić. Na drugoj strani Mirković i krenuli su konačno i Mađari malo hrabrije, ali Lipče izbacuje loptu van igre. Nova dimenzija oblačenja i svlačenja. Uno Martin. 53. minut igre. Jugoslavija kreće u novi napad. Stojković, Padrulović, Brnović, Savićević, Mihajlović, Stojković, Milošević. Okolo je loptu Urban. Sada Ilješ je uspeo da primi loptu, ali primio je Kutor, pa onda Kovač prema Dombiju, ali Mihajlović je kao kremen kamen ispred našeg 16-terca. Ovo je Mračko, pa onda Ileš. Ponovo Ileš, strelac tog jedinog gola za Mađare u dosadašnjih 143 minuta igre u doigravanju za svetsko prvenstvo u Francuskoj, Jugoslavija-Mađarska. 10 golova Jugoslovena, samo jedan Mađara. Mihajlović. Stojković. Brnović. Stojković. Lopta za Mijatovića, dvostruki strelac u našoj reprezentaciji, Peđa Mijatović. Presekao je tu loptu Urban. Kontranapad Mađara. Urban usamljen je u špicu napada Kovač. Evo Kovača. Sada Keres Turi. Pa onda Ilješ. Ovo je Kutor. Šebek. Ispred njega Drulović. Lipčeji pa Ilješ. Kutor. Lipčeji u dobrom prodoru. Lipčeji, ali ne da mu da prođe. Miroslav Đukić. Mirno, staloženo, hladno krvno, bez panike, naši momci iznose loptu iz svog 16-terca, ali sada je u ofsajdu bio Mijatović. Samo kod nas, Metal Seko, Gornji Milanovac. Prema se tamo, pored aut linije, još jedan naš igrač, čini mi se da je to Albert Nađ, ali tu je i Željko Petrović, vidjet ćemo koga će Santrač ubaciti u igru od novih rezervista. 56 minuta igre na stadionu Crvene zvezde u revanš utakmicu doigravanja za svetsko prvenstvo u Francuskoj, Jugoslavija 3, Mađarska 0. Peđa Mijatović, koji, odnosno Savo Milošević, koji je bio strelac vodećeg gola za naše, gubi loptu, kontranapad Mađara, ali neuspešan. Evo, u dosadašnjih 55 minuta lopta je 20 minuta bila u posjedu momaka u plavim majicama, a samo 12 Mađara. Stojković prema Savi Miloševiću, presekao je taj centar šut Gabor Baboš. Sada Keres Turi. Da, Lipčeji, greši Lipčeji. Brnović, Mihajlović, 57. minut. Stojković, evo prilike,
Evo Mijatovića, stativa, stativa. Kakva sreća za Mađare sada. Jedna prečka i jedna stativa i to ulazi u bilans ove utakmice. Šteta, šteta. Mogao je Peđa da postigne hat-trik kao u Budimpešti, ali ima još vremena. Savićević. Nema, nema. Ofsajda, hteo sam da kažem, ali ga ipak ima. Pogledajmo, da, da, i to dvojica naših fudbalera u ofsajd zamci. Osmi minut. Mađari u napadu preko Halmaja. Halmaj, ali Đukić je taj komandant naše odbrane. Stojković, Stojković otkriva se tamo. Savićević, Savićević ulazi u 16 terac i uspeo je Halmaj da ga stigne i da mu otme loptu. Ovo je Ela Ilješ. Sada Kutor. Sada Đorović. Pa onda Đukić. Savićević. Savićević. Lopta prema Stojkoviću. 61. igra Stojkovića u dresu reprezentacije. Postigao je 12 golova. Nova dečija pasta za zube. Red Star Junior. Pogledajmo kako su kombinovali Stojković i Mijatović i kako je dvostruki strelac na ovoj utakmici Peđa Mijatović postigao, pogodio stativu mađarskog gola. A sada se sprema i još jedna treća izmena u našem timu. Ući će ipak Željko Petrović. Željko Petrović, koji je u Beograd došao iz Tokija, tamo je naime potpisao ugovor sa jednim japanskim prvoligašem, a inače igra u dresu PSV Eindhovena i to vrlo dobro, vrlo uspešno. Genel, sigurne veze. Željko Petrović. Ovo je 11. igra Željka Petrovića u dresu reprezentacije. Buran aplauz za Savu Miloševića, strelca, vodećeg gola za naš tim i najboljeg strelca reprezentacije Savezne Republike Jugoslavije sa 15 golova. Najbolji strelac svih Jugoslavija, ako se tako može reći, je Dejan Savićević sa 19. A najbolji strelac u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo u Francuskoj je Predrag Mijatović sa 12 golova. Energija sa izvora prirode. Guarana Knjaz Miloš. Evo još jedne izmene i u mađarskoj reprezentaciji. Izlazi Kovač, a ulazi Ferenc Hamori sa brojem 15. Ferenc Hamori. Ima 25 godina, igrač je Vašaša, ovo je osmi put da igra u dresu reprezentacije Mađarske, postigao je i jedan gol. Pola sata do kraja formalnosti, fudbalske formalnosti na stadionu Crvene zvezde, reprezentacija Jugoslavije u jednoj svečarskoj atmosferi, u svečarskom ambijentu. Slavi odlazak na svetsko prvenstvo i sa tribina se ori Jugoslavija, Jugoslavija. A ovo su najteži trenuci u karijeri mađarskog selektora Janoša Čanta, koga vidimo. Nažalost, naišao je u doigravanju na majstore fudbala. Mihajlović, 62. minut.
Stojković. Kreće napred Prnović, ali Hamori ga je zaustavio. Hamori dobar pas prema Dombiju, ali na mjestu je raspoloženi Goran Đorović. Sada Ljubinko Drulović. Crna munja iz Nove Varoši, kako ga zovu u Portugaliji, u Portu. Ostao je tamo na centru igrališta da leži jedan naš reprezentativac, to je Branko Brnović, posle onog sudara sa Hamorijem, i ukazuje se pomoć Branku Brnoviću. Osiguranje Takovo, Kragujevac. Imovinsko i obavezno osiguranje vozila. Da pogledamo taj trenutak koji turski sudija Tokat nije okvalifikovao kao prekršaj, a bio je start s leđa i povređen je Brnović. Delegat ove utakmice na tadašnji iskusni fudbalski arbitar, jedan od najboljih na svetu, Belgijanac Alexis Pogne. Pion kvaliteta, Neoplanta, Novi Sad. Pominjem delegata utakmice jer verujem da će u izveštaju FIFA sa ove utakmice imati šta da napiše kao hvalu za više nego uspešnu organizaciju fudbalskog spektakla na stadionu Crvene zvezde. Mihajlović. Đukić. Pas prema Mijatoviću, ispred njega Urban. Ovo je naš nekadašnji sudija Jokić, Zdravko Jokić. On je domaćin sudijama ove utakmice, Tokatu, Gumulu i Moni Roglu iz Turske. Pogrešio je Kutor Mihajlović, pa Željko Petrović do Stojkovića. Stojković, ispred njega Halmaji. Ponovo Stojković, 65. minut igre. 3-0 za reprezentaciju Jugoslavije. Još nismo videli gol u drugom poluvremenu. Stojković. Lopta za Mijatovića. Mijatović, utrčava Drulović. Evo Drulovića! I bravo, bravo, Baboš. Kakva šansa, najidealnija prilika na utakmici. Pogledajte, Mijatović je prosto proturio loptu kroz celu odbranu Mađarske. Našao se sam Drulović oči u oči sa Babošem, ali od svega samo 11. korner za našu reprezentaciju. Jedanaest jedan u kornerima, 3-0 u golovima. Mihajlović. E sada naši reprezentativci vežbaju neke varijante. Mirković koji je izveo ovaj korner, nabacio je loptu neki 30 metara od gola prema Mihajloviću. Vidite nasmejano lice našeg bombardera. Opalio je kao i stopa, ali bio je neprecizan. Ruska Ružica, šampion Leskovačkog sajma 97. Evo pogledajte bilans, statistički bilans dok tamo traje duel Dombija i Mihajlovića. Umešao se tu i Đukić, i sada
tokat, turski sudija pokazuje da je to lopta za Lekovića. Evo pogledajte, Đukić pokazuje da je ona izašla van, ali sudija pomoćnik tokata sa desne strane Gomulu nije mahao. I dobro, sve se lepo završilo. Dakle, naši su 11 puta šutirali ka golu Mađara, pa zato nije čudo što vode 3-0. A Mađari su u svojim retkim napadima prema golu naše reprezentacije stigli da jedan put samo upute loptu ka našoj mreži. Mihajlović je uspeo pas prema Mijatoviću. Mađari kređu u napad. Ovo je Ileš, pa onda Lipčeji i dupli pas. Da li je to prekršaj? Nema prekršaja nad Hamorijem. Publika sada redom skandira imena svih naših reprezentativaca. Mijate majstore, pa Dejo majstore, pa javi se Pixi, tako redom. Prnović, Savićević. Savićević u prodoru. Savićević, trojica Mađara ga zaustavljaju. Hamori pa Kutor. Lopta za našu reprezentaciju. Plemenita vina od Karnina. 69. minut. Đorović. Đorović pa Peđa Mijatović. Lopta prema Petroviću, odnosno Druloviću. Drulović nije uspeo da je doturi do Stojkovića. Ostaje 3-0, dakle. Sada je Đorović tugom loptom nazad prema Lekoviću raščistio ovaj problem. I onda treće Željko Petrović. Nije stigao Stojković. Servis i originalni rezervni delovi za Volkswagen i Audi. Autokomet komisijon. Lepa futbolska predstava na stadionu Crvene zvezde. Rezultatski davno rešena. Takmičarski gotovo bez ikakvog motiva i jedne i druge, ali prepun stadion je najveći motiv za naše momke. Da vidimo da li će biti i za Mađare. Kutor je centrirao, a Zoran Mirković mirno šalje loptu van igre i to će biti drugi korner za reprezentaciju Mađarske. Naši su izveli 11 udaraca iz ugla. Dvadesetak minuta do kraja. Lipčej izvodi ovaj korner. Dobro nabačena lopta, istrčava Leković. Stojković do Mijatovića na desnoj strani. Mijatović baca u vatru Savićevića. Hoće li Dejo dati gol? Savićević! 4-0 vodi Jugoslavija. Dejo. Pogledajmo kakav pas našeg trilinga asova. Stojković pa Dejo do Mijatovića i Mijatović hat-trick. Mijatović je bacio dva puta golmana Baboša na travu pre nego što je po treći put na ovoj utakmici zatresao mrežu Mađara. Fantastična akcija. Stojković, Savićević. Evo, pogledajte još jedan put. Mijatović, egzekutor, neumoljiv, kao u Budimpešti, treći gol uzastopno, dakle, hat-trick. I 13. gol
13. gol Mijatovića u dresu reprezentacije Jugoslavije. 71. minut. Jugoslavija 4, Mađarska 0. Stojković, kapiten, je učestvovao, asistirao kod 3 gola. Brnović, računajući susret u Mađarskoj, 11-1 za našu reprezentaciju. Italijanska galanterija, novogodišnji božićni pokloni u knjižarama Savremena. Stojković, Đorović, lopta za Savićevića. Savićević u sendviču između dvojice, nije mogao ništa da učini. Žuti karton za Drulovića, čini mi se. Da vidimo, zbog ovog starta. E, sada, gospodine Tokat, mislim da niste u pravu. Bio je to start na loptu i kao da je Turčin Tokat jedva čekao da pokaže žuti karton nekom našem igraču. No, dobro je, Drulović nema žute kartone. Balkan osiguranje i dalje sa vama. U ofsajdu je Urban. Žuti kartoni kvalifikacijama neće važiti na svetskom prvenstvu u Francuskoj, ali ako neko od naših na ovoj utakmici dobije drugi žuti, a naših 6 igrača imaju žute kartone, evo Ljubinka Drulovića, da vidimo šta će uraditi Drulović. Peđa Mijatović utrčava unutra, ali brži je bio golman Baboš. Kažem, da li će važiti kartoni za one koji u kvalifikacijama imaju po 2 žuta, odlučit će FIFA neposredno pred žrebanje grupa u Marselju 4. decembra. A crveni karton naravno znači i izostanak sa svetskog prvenstva i to naravno ne bi smelo našim igračima nikako da se dogodi. Mihajlović, vidite kako lako zaustavlja Mađare, pokušao je da nađe Mijatovića. Sada Urban, a onda Keresturi, Ileš. Još 15 minuta, 4-0 vode naši momci, ali Mađari idu u jednu izglednu kombinaciju, izgledni napad. Međutim, Leković je siguran. Leković, koji je u poluvremenu zamenio Ivicu Kralja, lakše ozleđenog Kralja, koji je i nešto bolestan bio, nije ni trenirao pred ovu revanš utakmicu. Stojković, Lipče i Hamori nisu uspeli da ga zaustave. I sada lopta prema Mijatoviću, ponovo Savićević je to bio. Kontranapad Mađara. Kutor pa Ileš, jedini gol do sada za Mađarsku, postigao je Bela Ileš i to je sve što su Mađari u ove dve utakmice pokazali protiv naše reprezentacije. Savićević ima nešto,
Savićević je pobegla mu je lopta i to je šteta. Ali aplauz za Dejana Savićevića. Za vaš restoran, pekaru, prodavnicu, Frigo Žika. Pogledajmo. Spretni Savićević se okliznuo u ključnom trenutku pre nego što je centrirao. ...76. minut, Mađarska Jugoslavija 4-0, Strelci Milošević u 17. a onda tri puta Mijatović u 44., 45. i 70. minutu. Mihajlović se malo poigrao sa Hamorom, a onda i Leković. Vara Hamorija daje Mihajloviću. Mihajlović, Željko Petrović, ponovo Mihajlović. A onda Prnović, Mijatović i Stojković, opet Prnović, ponovo Mijatović, Mirković, Đukić, Mihajlović, Stojković, 78. minut. Izgubio loptu Savićević. Kreće u napad Urban, zaustavlja Mađare Mirković. Stručni štab reprezentacije Jugoslavije, Santrač, Petković, Filipović. Hoćemo li u ovih 10-12 minuta do kraja videti još koji gol? Mračko, nazad do golmana. Papoš je mnogo bolji golman od Šapara koji je branio u prvoj utakmici. Sprečio je katastrofu Mađara i u ovom drugom susretu. Drulović. Nazad do Đorovića. Stojković. Đukić. Lopta za Mađare. Ovo je Ileš. Sada Kutor. Dombi. Dombi na pamet. Lopta za Jugoslaviju. Ističe 79. minut. Vidite i sami ko je ko ovde na terenu stadiona Crvene zvezde po procentima posjedovanja lopte. Desetak minuta do kraja, 4-0 vodi reprezentacija Jugoslavije u briljantnoj fudbalskoj noći na stadionu Crvene zvezde. Pogledajte ovu majstoriju Mihajlovića. Pa to rade samo Brazilci, a i naši su evropski Brazilci. Željko Petrović je sada pokušao takođe da izvede jedan lep dribling, nije mu to uspelo. Lopta za Mađare. Tačno 10 minuta do isteka regularnih 90 minuta igre. Novi napad Mađara. Vidite i sami kako je Mihajlović podigao ruke, napravio je prekršaj, ali plašio se da zbog toga ne dobije žuti karton. Strog je Metin Tokat. Dodelio je žuti karton Druloviću za običan start. Evo trostruko strelca Mijatović. Evo najboljeg igrača Jugoslavije i ne samo Jugoslavije. Savićević. Ostaje 4-0. Peđa Mijatović po mnogima peli Ronaldo. Uz Brazilca Ronalda najbolji igrač Evrope i sveta.
Đorović zaustavlja i ovaj napad Mađara u 82. minutu. Mihajlović do Drulovića, Drulović do Đorovića, Đorović do Brnovića. Mihajlović, Đukić, Drulović, pa Brnović, Stojković, Savićević, Savićević, kakva marka Deje Savićevića, ali onda start s leđa, malo, sasvim malo da je zakačio jedan igrač mađarske reprezentacije, to je Šebek, ali dovoljno da izgubi loptu. Nije svirao ništa Turčin Tokat. Đorović ponovo uspešniji od napadača mađarske reprezentacije. 83. minut, Brnović 4-0 vodi reprezentacije Jugoslavije, a gledalci priželjkuju da vide još koji gol. Hamori, pa Keresturi. Prekrše Đukića. Bela Ilješ. Bela Ilješ, Hamori, nema prekrše, kontranapad reprezentacije Jugoslavije. Vodi ga Brnović. Brnović na levu stranu, ali prejako je to za Dragana Stojkovića. Četvrti minut, ostaje 4-0 za plave. Milošević u 17. pa onda trostruki strelac Mijatović. Hoće li Mađari na ovoj utakmici postići počasni pogodak? Keresturi je bio u napadu, ali Mirković ga je zaustavio, a onda Đukić je sprečio da lopta ode u aut. Mihajlović. Đorović. Stojković, Mihajlović, Mijatović, Mijatović i Mračko, Mijatović, Mijatović se odlučio na udarac, fantastična akcija Peđa Mijatovića, ostaje 4-0. Imaće zaista i Francuzi i sam fudbalski svet šta da vide iduće godine od 10. juna do 12. jula, koliko traje svetsko prvenstvo. Pogledajmo još jedan put akciju i odličan udarac Mijatovića. Na sreću Baboša, tik iznad prečke. Đukić i Mihajlović, centar halfovi našeg tima, onda tamo Mirković izlazi na kraj sa Hamorijem, pa onda Stojković. Jedan od najzaslužnijih za visoku pobedu, Stojković. Mijatović! Mijatović! Naravno, ne može se uvek sam i ne može se uvek proći. Da vidimo šta će biti od ove akcije Mađara. Slabo je to. Slabo je to za granitnu odbranu naše reprezentacije. Šutirao je Dombi. 5 minuta do kraja utakmice. Računajući i utakmicu u Budimpešti, 11-1 vodi reprezentacija Jugoslavije protiv Mađarske u doigravanju za svetsko prvenstvo u Francuskoj. Vidite kako su tekli mađarski napadi, isključivo po desnoj strani preko brzonog Dombija. I evo i sada slična situacija, ali brži od Ilješa je
Goran Đorović, vraća do Lekovića, Leković Mihajloviću, Mihajlović do Mirkovića. Teču poslednji minuti, niko ne napušta stadion, svi su oduševljeni onim što prikazuju naši fudbalski velemajstori i žele da ih isprate sa terena stadiona Crvene zvezde onako kako zaslužuju. Šebek je krenuo u napad, pa onda lopta za Holmaja, evo prilike, loše je primio tu loptu Lipčeji, sada Dombi Mihajlović i lopta za golmana, ne, bit će to korner, treći korner za Mađarsku. U čijoj reprezentaciji ovog časa još jedna izmena, izaći će strelac tog jedinog gola u dve utakmice reprezentacija Mađarske i Jugoslavije, jedinog gola za Mađare, Bela Ilješ, a ući će sa brojem 12. Ferenc Horvat, 25-godišnji igrač Ferenc Varoša, ovo mu je šesta utakmica u dresu Mađarske reprezentacije. Korner za Mađare, izveje Kereš Turi, ali loptu iznosi Drulović, brzonogi Ljubinko Drulović, pas prema Mijatoviću i to precizan, fantastičan Mijatović u 16-tercu, 5-0 za reprezentaciju Jugoslavije, četvrti gol Peđe Mijatovića i ovo je sada šlag na našu francusku fudbalsku tortu. 88. minut, četvrti gol Mijatovića na fantastičan pas Ljubinka Drulovića, ali pogledajte kakav je to prodor bio, njegov čuvar Mračko samo ga je za trenutak izgubio iz vida i to je dovoljno da velemajstor Mijatović kruniše briljantnu igru četvrtim golom. Pored svog imena, petim na konto reprezentacije Jugoslavije u ovoj utakmici, 12. u ukupnom skoru iz dve utakmice do igravanja sa Mađarskom. Bravo, bravo, Peđa Nacionale. Devedeseti minut u toku. Slobodan udarac za reprezentaciju Mađarske. Loptu namešta Andraš Kereš Turi, najiskusniji igrač Mađara. Igrač Slovana iz Bratislave, ali večeras je naša odbrana kao granit. Pokušali su Mađari iz drugog plana. Šutirao je Mihalji Mračko, igrač Đera, vodeće ekipe Mađarske reprezentacije, Mađarskog prvenstva, ali slabo. Još jedan put Ljubinko Drulović. Imao je 100% priliku, ali iskupio se kada je dao odličan pas do Mijatovića pred ovaj peti gol. Istekao je i 90. minut. I sada samo turski sudija Metin Kokat zna koliko se još igra. Jugoslavija, Jugoslavija. Nije se orilo nikada u istoriji našeg fudbala tako glasno, gromoglasno kao danas na stadionu Crvene zvezde. A zna se i zašto je to tako. Jugoslavija je dobila generaciju fudbalskih umetnika, fudbalskih velemajstora. Predvodi Slobodan Santrač, najbolji strelac jugoslovenskog fudbala svih vremena. Čeka se posljednji zvižduk sudije Tokata da se slavi, da se peva i da se s pesmom ode na festival svetskog fudbala
na najveću sportsku predstavu na svetu, na svetsko fudbalsko prvenstvo. Pokušat ćemo, prijatelji fudbala, nešto što do sad nije viđeno na televizijskim ekranima, da najlepši gol na utakmici prikažemo u pet etapa iz pet uglova. A najlepši gol je naravno gol Predraga Mijatovića, jedan od četiri gola koliko ih je Peđa Nacionale postigao u ovoj utakmici. Ovog časa kraj. Jugoslavija 5, Mađarska 0. Iz dve utakmice Jugoslavija 12.